أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Sva zahvala pripada uzvišenom Allahu Dželešanu, gospodaru nebesa i zemlje, koji nam je podario blagodat života i zdravlja. Salavat i selam donosimo na posljednjeg Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, koji nas je podučio koja je vrijednost života i zdravlja u islamu, te kako da se prema njemu odnosimo. Salavat i selam donosimo i na poslanikovu časnu porodicu, plemenite ashabe, na naše šehide i na sve muslimane koji žive i umiru sa dinom imanom u srcu. Poštovani gledaoci Neon televizije, u narednim minutama ćemo, ako Bog da, nešto više reći o blagodati života i zdravlja u islamu. Meqasidu darurije ili zaštićene vrijednosti u islamu jesu život, razum, potomstvo, čast, vjera i imovina. Vidimo dakle da je u samom vrhu zaštićenih vrijednosti u islamu upravo i život. Prema tome, svi propisi u islamu usmjereni su u zaštitu ove i ostalih navedenih vrijednosti, te kao takve ih treba i tumačiti. Bilo koji propis ili tumačenje koje će narušiti ili ugroziti ove navedene vrijednosti predstavlja grijeh i skretanje sa pravoga puta. Allah Dželešanuhu je jedini stvoritelj života i samo on ima pravo nekome oduzeti život. Zato je strogo zabranjeno u islamu bespravno ubiti nekoga, počiniti ubijstvo. Na ovo nam ukazuju i brojni hadisi i kuranski ajeti koji su jasni po svome značenju, a najupečatljiviji i najjasniji od njih jeste i 32. ajet sure El-Maide, u kojem Allah Dželešanu poistovjećuje ubijstvo jedne nevine osobe sa ubijstvom čitavog dunjaluka. Uzvišeni Allah Dželešanu na tom mjestu kaže: Bismillahirrahmanirrahim, men qatala nefsem bi gajri nefsin au fesadin fil ardi, faka ennama qatala nase džamija, wa man ahjaha faka ennama ahjan nase džamija. Sadak Allahul Azim. Ako neko ubije nekoga ko nije ubio nikoga ili ko na zemlji nered ne čini, kao da je sve ljude poubijao. A ako neko bude uzrok da se nečiji život sačuva, kao da je svim ljudima život sačuvao. Također Muhammed alejselam na oprosnom hadžu je izjavio: Vaši životi, čast i imeci su nepovrijedivi i zaštićeni kao što je svet ovaj dan, ovaj mjesec i ovo mjesto. Iz svega navedenog vidimo koju vrijednost život zauzima u islamu, te kako se prema njemu trebamo ophoditi. Sve ono što se odnosi na veliki grijeh ubijstva, odnosi se i na grijeh samoubijstva, jer je i to oduzimanje nečijeg života. Pa ko se ubije na bilo koji način, bilo kojim predmetom, ubio je dušu koju je Allah Dželešanhu zabranio ubiti. Čovjek nije vlasnik svoga života, jer čovjek nije sam sebe stvorio, nego je njegov život blagodat koju mu je Allah Dželešanhu podario na čuvanje. Prema tome, čovjek nema pravo da taj život napusti, da mu nanese štetu ili da ga uništi. Allah Dželešanuhu u Kur'ani Kerimu u 29. ajetu sure An-Nisa kaže: وَلَا تَقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ إِنَّ اللَّهَ كَانَ بِكُمْ رَحِيمًا صدق الله العظيم. I nemojte se ubijati, zaista je Allah prema vama milostiv. Islam od nas muslimana traži da u iskušenjima budemo jaki i postojani, a ne da se predamo i pokleknemo. Resulullah alejhi selam je upozorio svakog onog ko počini samoubistvo da će biti lišen Allahove dželešanuhu milosti, te da neće ući u džennet. Resulullah alejhi selam je rekao, a hadis bilježe Buharija i Muslim: Prije vas je živio jedan čovjek. Bio je ranjen, te ga je bol obuzimala, pa je uzeo nož i prerezao ručni zglob.
te je umru. Pa mu je Allah Dželešanuhu rekao: moj rob je požurio meni sa svojim životom i njemu će biti zabranjen dženet. Ako je neko izgubio dženet zato što nije mogao trpiti bolove svojih rana, šta će tek biti sa onim koji je počinio ubistvo zato što se napatio možda malo više u životu ili na poslu, zato što je pao na ispitu, zato što ga je ostavila djevojka ili momak ili slično. Često danas možemo čuti konstataciju roditelja koji kažu, kada ih dijete ne sluša: ja sam ga rodila, ja ću ga i ubiti. Ako je u islamu zabranjeno samoubistvo, ako je zabranjeno ubiti samog sebe, šta je tek onda jeli sa ubistvom svoga djeteta? Mi nemamo vlast ni nad svojim životom i ne smijemo ga oduzeti, a kamoli nad nečim drugim. Naš život jeste blagodat od Allaha Dželešanuhu koju pomno i pažljivo moramo čuvati. Islam nas uči da je najveća blagodat nakon din Islama kojom smo počašćeni i upute koju nam je Allah Dželešanuhu dao, upravo kao što smo rekli, život, ali i zdravlje. Naša vjera nas uči da je naša obaveza da vodimo računa o vlastitom zdravlju i zdravlju drugih ljudi, jer ćemo zato biti pitani. Inače, u islamskoj terminologiji blagodat se naziva ni'metun i čovjek je uživa sve dok se prema njoj odnosi sa zahvalnošću. Onoga trenutka kada čovjek prestane zahvaljivati Allahu Dželešanuhu na blagodati zdravlja, pa i na ostalim blagodatima, tada ta blagodat prelazi iz ni'meta u nikmetun, a to je kazna. Tako da ako se prema svome zdravlju ne odnosimo dobro i odgovorno, zaočekivati je da će nakon zdravlja uslijediti i bolest. Što se tiče medicine, stav islama prema medicini je afirmativan. Ukoliko se čovjek razboli, ako se insan razboli, dužan je da traži lijeka, a ne da se prepusti bolesti. Dužan je dakle da traži lijek, kao što nas na to upućuje i savjetuje Muhammed a.s. koji kaže: Allah Dželešanuhu nije stvorio bolest, a da za nju nije dao lijeka. Za svaku bolest, kaže Muhammed a.s., Allah je dao lijek. Pa mi često vidimo, a taj lijek neki znaju, a neki ne znaju. Pa mi često vidimo kako su ljudi u stalnoj potrazi za lijekom. Allah Dželešanuhu, opet se kaže u jednom hadisu, za svaku bolest je dao lijek osim za jednu. Koja je to bolest? Upitali su ashabi, a poslanik alejhi selam im je odgovorio: starost. Međutim, u šerijatu postoje i neke granice koje čovjek ne smije prelaziti u liječenju. A to je da to liječenje treba biti u halalu, da se ne prelaze dakle granice onoga dozvoljenog. Međutim, i ovdje, ako je u pitanju ljudski život, mi ćemo često vidjeti da se u samom pronalaženju rješenja često poseže za principom takozvane darure ili nužnosti. A to je da pravilo da nužda zakon mijenja. Tako da u tim slučajevima je dozvoljeno pribjeći i takvim načinima liječenja, naravno ako nema drugog dozvoljenog lijeka. Što će reći da je ljudski život iznad svega i ljudsko zdravlje je iznad tih uobičajenih zabrana, ponavljam, ako se radi o nuždi. Iz svega navedenog možemo zaključiti da vrijednost života i zdravlja u islamu zauzima veoma visoko mjesto, te prema svome životu i životu drugih ljudi moramo se odnositi odgovorno. I na kraju želim spomenuti da nam na umu često treba biti hadis Božijeg poslanika alejhi selam koji kaže da ljudi često zanemaruju dvije stvari, a to su slobodno vrijeme i zdravlje.
Nastojimo da se ponašamo po hadisu poslanika alejhi selam koji kaže da iskoristimo zdravlje prije bolesti. Allaha dželešanu molim da nam podari zdravlje, da nam otkloni naše bolesti i da nam pomogne da naše blagodati, pa i blagodat zdravlja spoznamo dok su kod nas, dok ih koristimo, a da nas sačuva dana kada ćemo neku od blagodati spoznati samo zato što smo je izgubili. Assalamu alaikum.